Novi val poskupljenja gotovo svih životnih namirnica ponovo je udario na džepove građana koji su i onako teško živjeli. Meso, brašno, ulje, šećer, kafa bilježe konstantan rast cijena. U trgovinama je najviše poskupjelo ulje koje je sa cijene od 2,9 maraka u pojedinim trgovinama došlo na 3,8 konvertibilnih maraka. Veliko poskupljenje bilježi svinjsko i juneće meso čija je cijena u mesnicama i trgovinama viša od 2 do 4 marke po kilogramu, pa je tako kilogram junetine umjesto 12 sada 14 maraka. Brašno je po kilogramu skuplje za 20 do 50 feninga. Poskupljenje goriva bio je okidač za ostala poskupljenja. Građani izričiti val poskupljenja dostiže vrhunac. Ovo je zaista da se nećemo živjeti. Ja sam sama, recimo, imam primanja poprilično, ali opet ponekad dođe pa teško. A samo se razmišljam ko ima veću porodicu, članova, ko ima djecu u školu, kako se to uopšte izdržava, snalazi, putuje, odijeva, obuću, odjeću i tako. Da li će ostati ovako, bilo dobro, još će gore biti. Zaista je skupo, na osnovu primanja. Ali šta ćemo? Trebaju nam malo te penzije povećati pa da se malo bolje to živi. To je stvarno, ja ne znam, ima ljudi koji stvarno jedva kraj s krajem sastavljaju, ja ne znam. To mene zanima. Poskupljenje. I suša je dala svoj doprinos poskupljenjima, koja je direktno uticala na poskupljenje povrća i voća. Upravo zbog toga ove godine mnogi će ostati uskraćeni za zimnicu. Posebno je na cijeni kupus, čija se cijena kreće od 10 do 12 maraka. Kupus je 10 maraka. Za naš standard je preskupo. Šta ćemo mi kad nije rodio ove godine? To je tu. Paprika isto? Paprika nije strašno, 8 maraka, vrećica 5 kilograma. Krastavci malo su, 3 marke su oni za kisel, to ovi standardni marku i po 2. Krompir je 10 maraka, 10 kilograma 10 maraka. Ima li nešto da je pojeftinilo? Evo? Karfiol je marka kilogram. I kako evo, od kad je počela ova sezona, dolazili kupci, žalili se na cijenu? Kupuju? Pa kupuju, ali umanjeno. Ko je kupao 5 vreća, a sad kupuje 3 vreće, 2 vreće. Manje kupuju. Iz Dobojskog udruženja potrošača upozoravaju da su najnovija poskupljenja atak na čovjeka. Počelo je i disanje da nas jako, jako skupo košta. Ja ne znam šta se dešava, odnosno neko svoje znanje i iskustvo za ovih 20 godina koliko radimo u oblasti zaštite potrošača i nevladinog sektora, nikad nije bio ovakav atak na čoveka. Ovo više nije ni budžet, na neke budžete ili standarde, ovo je zaista atak na čoveka, jer mi smo pokušali da pratimo potrošačku korpu, ali ne klasičnu potrošačku korpu koja je preko 1500 maraka, nego pokušavamo da pratimo kako ljudi mogu da prežive. Ne možemo stići da upratimo poskupljenja. 5 proizvoda svakodnevno kupujemo, još nismo naišli da nam ti proizvodi budu uvijek ista cena ili bar približno, i tu je negde na nekih možda 30 do 40 maraka, marka i po do 2 marke dnevno se razlikuju. To su osnovni proizvodi, znači ulje, brašno, hleb i slično. Tako da ovo poskupljenje, odnosno ova poskupljenja ili ovaj atak na standard građana Republike Srpske već zahteva program vlade, zahteva neke druge drastičnije mere kroz sistem, jer ne možemo sve prepustiti slučaju. Mi smo izuzetno zahvalni ako neko poskupi hleb na marku i 10 feninga, a ne na marku i 20, kao i ostali, umjesto da se borimo za to da hleb bude 90 feninga. Primjer, govorim s proračunom ili nešto, ali mislim da je ovo srljanje u propast. Sva ova poskupljenja su uvertira za poskupljenje komunalija. Neminovno je da će i do toga doći, upozoravaju i stopera. Sad će polako krenuti i poskupljenje ekonomskih usluga, jer to je neminovno. Otišlo je gorivo, ide voda, ide grejanje, ide sve živo, ide i šta onda? Šta onda? Već sad smo u problemima, jer ako se bavimo tom nekom statistikom i ako mi vidimo da u gradski budžet ulazi već 15 do 30% manje sredstava od naknada koje dolaze od građana, pa šta će sad biti? Em građani ne mogu izdržati, em nema ni budžeta onda, jer to je neka posljedica. Kako će se izboriti sa novim poskupljenjima, građani kažu ni sami više nisu sigurni. Ako je za utjehu predsjednik vlade Srpske Radovan Višković, najavio je da će vlada reagovati na rast cijena i donijeti izmjene uredbe o maržama kojim je predviđeno njeno ograničenje za osnovne životne namirnice.